أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وما طبق لنا وترهمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zahvala pripada Allahu uzvišenom, salavat i salam neka na Allahu poslanika i njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve oni koji slijede dobro do sudnjega dana. A zatim, uvažene sestre i poštovana braćo, jedan od najvećih propusta koji današnji muslimani čine u najpretvrđenijem fardu koji je Allah uzvišen propisao jeste olak odnos prema namazu općenito, a posebno prema sabah namazu. Ovi namazi koje uzvišeni stvoritelj propisao nama, kad se spominju u Kur'anu, Allah ih spominje sa izrazom yuqimu salah. Oni koji kažu uspostavlja namaz. Uspostavlja namaza znači briga o njemu, o svim njegovim ruknovima, fardovima, sunnetima, vađibima, da se obavlja u tačno određeno vrijeme koje je propisano za taj namaz. Inna salata kanat alel mu'minina kitaban mevkuta. Namaz je propisan vjernicima da se klanja u određeno, tačno određeno vrijeme. Pa su namazka vremena određena. A najveći propust se dešava upravo sa sabah namazom. Oni koji se brinu o namazima, obično oni drugi namaze, podne, ikindiju, akšam, jaciju, klanjaju u njihovom vremenu. Ali najviše se znači odgađa sabahsko vrijeme. A jedini sabah namaz, njegovo vrijeme nije poput ovih drugih namaza, do sljedećeg namaza. Nego njegovo vrijeme znači od zore pa do izlaska sunca. Kad sunce izađe, znači prestaje vrijeme sabah namaza i onaj koga dotad nije klanio, on je propustio da klanja taj namaz. On je propustio klanjati znači sabah namaz, a dok drugi namazi, njegovo vrijeme do početka sljedećeg znači namaza. Tako znači podne do dok ne počne kindija, a kindija dok ne zađe sunce, odnosno počne akšan. A i jacija se znači izuzetno može klanjati do zore. Pa jedino sabah znači on je namaz koji se ne može ni s drugima spojiti na putovanju, niti se njegov broj rekata skraćuje, zato što je najkraći od ovih svih fardova, pet dnevnih namaza, dva samo rekata ima, ali zato najteži namaz. I zato ga Allah uzvišeni stavio kao ispit i kao mjerilo i pokazatelj iskrenosti imana. Pa, spominje se od prvih generacija muslimana da, spominje se da Abdullah ibn Omer kaže da je rekao za ashabe, kunna idha faqatna rajulan fil fajri vel išaj asa'na bihi dhanna. Kaže, mi ashabi, kad bi izgubili čovjeka na sabahu i na jaci, odnosno kad vidi da ga nema na sabahu i na jaci, posumnjali bi u njega. O njemu bi loše pomisli. Znači, ako bi se to učestalo, pa čovjek nikada dolazi na sabah i na jaciju, znači, oni bi posumnjali da je šta nego munafik, ništa drugo. A sam Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, znao bi se okrenuti posle sabah namaza i to na desnu stranu, pa bi ashabi prijavili da budu na toj strani. Onda me pitao, kaže, e šehide fulan, jel bio na sabahu ovaj, jel bio ovaj? Pitao bi za neke ljude. A onda kad mu kažu, znači da nije bio, onda bi rekao, inna ethkala salati alel munafik ina salatul iša i o salatul fajr. Doista najteži munafici, najteži namaz za munafike su jacijski i sabahski namaz, walau ja'lamuna ma fihima, lautauhuma, walau habwa. A da znaju šta je u njima od nagrade, oni bi, kaže, na te namaze dolazili pa makar pužući poput znači malog djeteta koji još ne umije hodati. Pa bi Rasul sallallahu znači okretao se i gledao ko je od ashaba stigao. Pa koga vidi da nema, fali znači, a od te ljude sumljao, onda bi rekao znači doista to je njima najteže. U drugoj predaji koju zabilježuju Nejlu Otaru ima kod Čevkanija, spominje se, kaže, da ga munafici ne mogu nikako klanjati jaciju i sabah. Da ne mogu, nisu u stanju. Znači, nemoguće im da ustanu na te namaze. Pa je Allah uzvišeni, znači, sabah namaz učinio mjerilo. Pa onaj ko ustaje na sabah, ko se odazove na
poziv muezina, kada muezin kaže as-salatu hayrun minan naum, namaz je bolji od spavanja. A samo ovu sabahsku namazu ima. Ko se odazove na to, taj je odbio poziv šeitanov, kada je svezao tri ona čvora iz njegove glave i rekao urkut fe lejlun tavil, fe inna lejke lejlun tavil, spavaj, noć je za tebe duga. Ako ne ustane na sabah i ne probudi se na ovaj poziv, znači muezina, on se odazvao šeitan. Poslušao šeitan kad mu je rekao spavaj, duga je noć, nemoj džaba ustajati. Pogledajte, dragi braćo, razlike između ove dvije skupine. A sabah namaz je najodabraniji namaz među pet vakat namaza. Ima posebnosti svoje i odlike koje nisu date drugim namazima. Mada je najkraći namaz. Ali budući da dolazi posle spavanja, posle sna, kada čovjek mora ostaviti toplu postelju, mora pobijediti i svoju dušu i šeitana koji ga, znači, koji mu uljepšava i da ne bi nastavio, znači, spavanje, koji odvraća od svega toga, znači, pa zato Allah uzvišnji odredio ovdje ogromnu i veliku nagradu za onog ko ustaje na sabah namaz. Za onoga ko ostavlja sve to, znači, radi Allah dašan. Dok na druge namaze mi smo obično tada i budni, niko tada ne spava. Pa je lakše se odazvati njima i lakše na te namaze doći u džamiju i lakše te namaze klanjati u njimu vremenu, znači, ali sabah namaz je doista pravi ispit. Ispit za ummet danas. A zamislite, draga braćo, kad bi svi muslimani u jednom džematu svi dolazili na sabah namaz. Pa kad bi svi muslimani, ne samo u jednom džematu, nego čitao u jednom kantonu, pa u jednoj zemlji, pa u čitao islamsku svijet dolazili na sabah namaz. To bi bio za nas doista zora islama. A tako je bilo sa prvim generacijama muslimana. Izostaju za sabah samo munafik, samo licemir. Jer su muslimani sve svoje poslove započeli sa sabahom. Pa kada je preselio halifa Ebu Bekr, dženaza mu je klanjena noću, a odmah na sabahu izabran halifa Omer. Kod nas kad bi htjeli koga izabrati na sabahu, mislim, pa nemaš od koga izabrati, nema nikoga, znači, nema nikoga da izabereš, ni zivilo bilo kakvu drugu funkciju, znači stača, ni ne znam ja da neko ko će se brinuti o džami, blagajnika i tako, nemaš od koga. Međutim, ashabi svi su prisutni na sabah namazu. Svi bili prisutni na sabah namazu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon sabah namaza, kako prenosi Sahr al-Gamidi, Gamidi ovaj vrli ashab radijallahu anhu, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže govorio bi Allahumme barik li ummeti fi bukuriha. O Allahu, daj bereket mome ummetu u ranom ustanju. Kaže pa kad bi slao vojsku ili izvidnicu, kakav vojni pohod, slao bi odmah iza sabah. Znači klanja se sabah, nakon toga šalji vojsku izvidnicu. Pa kaže ovaj Sahr al-Gamidi, bavio se trgovinom, pa je primijenio ovaj sunnet Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže kad šalje svoju robu trgovinu na pijacu, odmah iza sabah. Odmah, pa prije drugih stigne, kaže pa se obogatio, stoji u rivajtu kod imama Ahmeda, toliko da nije znao kuće više, kuće pare ostavljati. Znači gdje da ih više slaže, ne zna kuće sa njima. Allah mu dao bereket u tome. Allah mu tome dao bereket. A spominje se, drago braćo, Ibn Kajim to spominje, kaže za ovo vrijeme, znači sabah namaza, koga propusti, gubi bereket. Bereket u svom čitavom danu. Zato što je to baš doba kada, znači, Allah daje, znači, bereket. Kad spušta svoj bereket, pa se spominje od Ibn Abasa, da jedne prilike, kaže, vratio se svoje kući i zateko, kaže, svoj kćer kako spava. Pa je rekao, kaže, o, kćeri moja, zar u ovom vremenu kad Allah razdijelije svoj bereket, zar sad spavaš? Sad se dijeli bereket, znači sad ga Allah spušta i zato je, znači, Rasul sallallahu alejhi ve sellem preporučio da se nakon sabah namaza, znači, započinju poslovi. Pa, bilo kakav posao koji čovjek radi, Allah će mu dati bereket, znači, ako to čini odmah nakon sabah namaza. Znači, ako ne spava ujutro. A sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, nakon sabah namaza ne bi odmah izlazio iz džamije kući svojoj, nego bi, kaže, ostao je zikrio ili čak razgovarao sa ashabima. Ili čak slušao što drugi pričaju ljudi od njihovim iskustvima ili ono što dešava se u džahilitu, kako stoji kod imama muslima. I onda bi znao govoriti, draže mi je da sjedim ovdje u džamiji s vama, znači dok sunce ne izađe, da klanjam dva rekata, kaže, nego da oslobodim četiri roba, robstva od, kaže, djece Ismailovi. Tako stoji u jednoj predaji. U drugoj predaji stoji, draže mi je da tako učinim, znači nakon sabah namaza da klanjam, pa da sjedim u džamiji i zikrim dok sunce ne izađe, klanjam dva rekata,
Draže im je, kaže, nego sve što obasja sunce. A jedne prilike pred Rasulom sasvim, kaže, došla je vijest, vratila se jedna izvidnica, koju je poslao Rasul sasvim u pravcu, kaže, Nežda. Otišli, brzo su otišli, kaže, pa se vratili sa velikim ganimetom, ili znači ratnim plijenom. A vratili se brzo. Razumijete, znači u jednom danu otišli i donijeli veliki ratni plijen, a hitro došli kući. Pa svi to prepričavali, kaže, jesu brzo, kaže, otišli i brzo, znači, zaradili taj ratni plin. Pa je rekao, rasa sam, koji ste vas uputim, kaže, na dijelo kojim ćete vi postići više nego oni. Znači, i brže, a i više. Kaže, klanjajte sabah u džamatu i kaže, nakon njega sjednite dok sunce ne, znači, veličajte Allah dok sunce ne izađe i klanjajte dva rekata, znači, dva rekata dobrog namaza, pa će to biti za vas, kaže, i brža nagrada i veća nagrada. I brža i veća nagrada. Za sabah namaz kod prvih, znači, generacija muslimana spominje se da su nakon sabah namaza započinjali sve svoje, znači, važne poslove u svoj život. Kažu Halid ibn Walid radijallahu anhu, bitke bi počinio nakon kada sabah namaza. Sam Resul sallallahu alejhi ve sellem, osvojenje Hajbera, znači ovog jevrijskog uporišta, bilo je, znači, nakon sabah namaza. Na jaci namazu Resul sallallahu rekao je, kaže, le uvitijenne rajetan gaden ređulen juhibbu lahe wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Sutra ću, kaže, dati, pogledajte kako je Rasul svojim bodrio ashave. Sutra ću dati, kaže, zastavu čovjeku koji voli Allaha i njegovog poslanika, a i njega voli Allah i njegov poslanik. Pa su ashabi svi porom na sabah. A Omer kaže u prvi sat. Kaže, govori Omer, nije mi ništa draže bilo nego da je tada mene poslanik sve, znači, da mi je dao tu zastavu, jer to je svjedočenje za čovjeka koji voli Allah i njegov poslanika, a i njega voli Allah i njegov poslanik. Pa je stao u prvi saf, kaže, i još se propinao nogama, znači ono da ga poslanik vidi sa osnovim. Međutim, Rasul sebi okrenuo se posle namaza i gledao, tražio među sahabima, tražio Aliju radijallahu anhu. Pa je Omer, znači, mada je ispred njega bio, Rasul sam pita gdje je Alija. Ali ovo sve posle sabah namaza. Pa su kazali, Allaho poslanik žali se na bolu očima. Pa je poslao po njega, pa je doveden između dvojice ljudi, pa je potrao, kaže, svojom mubarek ljuvačkom njegove oči, pa je progledao. Zatim je dao zastavu i poslao ga, znači, nakon sabah namaza. Ovako je sve to bilo. Pa sabah namaz ima svoje mnoge velike odlike, a od tih odlika svakako jeste da čovjek, znači, koji izađe na sabah namaz, ustane na sabah namaz i abdesti se u svojoj kući i krene ka džamiji. Sa svakim korakom, znači, do džamije, Allah mu briše grijehe, podiže stepen u džennetu i upisuje se dobra djela. Ovako je došlo u gosti predan Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ovo troje se dešava do džamije i na povratak kući nazad. A u hadisu vjerodostojno došlo da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Men gada ila mescidin aw raha a'adallahu nuzulan kullama gada aw raha." Ko porani u džamiju ili, znači, ode naveče u džamiju, Allah mu pripremi nuzul. Znači, doček u džennetu kad god, znači, porani ili naveče ode u džamiju. Nuzul kaže ono što se priprema za gosta. Da bi se, znači, gost i smjestio i, znači, ugostio, da mu se, znači, onaj pripremi ono čime se počastiti i ići nam učiniti. Tako tumači. Pa kad god, znači, vjernik ode na sabah namaz, Allah uzviše doček u pripremi. Zatim, onaj ko klanja sabah namaz, Allah mu uzvišeni obećava džennet. Stoji, znači, u hadisu Rasulullah da je rekao, znači, man salla bardaini dahala al-džennet. Ko bude klanio dva hladna namaza, to uslovno su nazvani, kaže, ući u džennet, a muslim kaže, ima muslim, to su, kaže, sabah i ikindija. Jer sabah dolazi, znači, u Arabi, gdje inače je vrelo i vruće, dolazi, znači, u najhladnijem dijelu dana. Znači, kad je najsvježiji. Tamo se tek pustinja od vreline, znači, ohladi tek u sabah. Pa zato je nazvan, kaže, hladni namaz. A ikindija opet u odnosu na podne, kada je najviše vrelo, znači, biva u vremenu kad je malo hladnije ili kad je svježiji. Pa ko klanja ova dva namaza, sigurno će ući u džennet. Ali ne samo ulazak u džennet, nego onaj ko klanja ovaj namaz sabahski, Allah uzvišen daće mu najveću nagradu u džennetu, a to je gledanje u lice uzvišenog stvoritelja. I to za one koji, znači, klanjaju sabah. Jer je došlo u vjerodostojnoj predaji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike, kaže, bio je pun mjesec. Pa je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati la tudamuna fi ru'yatihi." Vi ćete doista vidjeti svog gospodara na sudnjem danu, kaže, ništa vas neće zaklanjati od njegovog viđenja. Fa in statatum en la taglibu an salati kable gurubi šemsi wa kable furuđiha fa fa'alu.
Pa kaže, ako ste u stanju da vas ništa ne spriječi, da klanjate namaz prije zalaska sunca, a to je kindija, i prije izlaska sunca, kaže, onda to učinite. Evo kema kala rasulostan. Znači, pa, kažu komentatori ovog hadisa, ovaj hadis rasulostan govori nam o tome, znači, da ima veza između viđenja Allah šan ove počasti na sudnjem danu i klanjanja ova dva namaza. Pa kažu komentatori, budući da je, znači, sabahski namaz najteži namaz za ustati, jer njemu prethodi san. Allah uzvišeni sa najvećom nagradom, znači, nagradit će one koji ustaju na taj namaz i koji njega klanjaju. Koji njega klanjaju, koji se, znači, o njemu brinu i koji ne dozvoljavaju da ih, znači, san, užitak i druge stvari, znači, odvrate od sabah namaza. Zatim, na sudnjem danu Allah će onom ko klanja sabah namaz dati potpuno svjetlo. Potpuno svjetlo, ali ovdje se ne misli da je vraćao koji jednom sam odira sabah. Nego je rečeno, došlo u hadisu, znači, beširil meša'in. Kaže, obraduj, poslanik sam kaže, obraduj one koji mnogo koračaju, meša'in, koji stalno idu. Znači, došlo je sa teštinom, znači, ukazuje na, znači, oblik, znači, glagolski oblik ukazuje na mnoštvo odlazaka. Fir vulen u tminama noćnim. Znači, oni koji idu, znači, noći namaze, kao što je jacija i saba, binuri tam i jeumel kijame sa potpunim svjetlom na svudnjem danu. Ovo svjetlo svakako spominje ga Allah uzvišen u suri Hadid, kada govori o svjetlu koje će Allah uzvišen dati na svudnjem danu, znači, vjernicima. Jeume teral mu'minine mu'minati jesa nurum bejne ejdihim vabi ejmani. Na dan kada budeš vidio, kaže, vjernice i vjernike, kako njihovo svjetlo ide sa njihovih desnih strana ispred njih. Ovo svjetlo, znači, kažu komentatori Kur'ana, je svjetlo koje će Allah uzvišen dati vjernicima shodno njihovim djelima. Pa spomnio vredostojno hadisa Rasulullah da rekao, vjernicima će na sudnjem danu biti dato, znači, svjetlo shodno njihovim djelima. Pa će biti, kaže, među vjernicima ono ko će imati svjetlo poput, kaže, brda. I manje od toga. A bit će oni, kaže, ko će imati svjetlo poput, kaže, pčele. I manje od toga. A bit će oni, kaže, koji će svjetlo biti samo, kaže, na nožnom prstu. Na nožnom prstu. A ovo svjetlo, znači, jedno od dijela koje nam Allah daruje ga, znači, prema ovom hadisu Rasulullah s.a.v. jeste svakako, znači, klanjanje sabah namaza. Klanjanje sabah namaza i to odlazak, znači, u džamiju, pješice, znači, na sabah namaz i na jacijski namaz. Kada se, budući kada, znači, vjernici stavu na sirat, čupuju na sirat, i njima i munaficima bit će dato svjetlo. Međutim, svjetlo munafika će se ugasiti. Pa kad to vide, reće vjernicima, unvoruna na ktebi smi nurikom. Znači, sačekajte nas da se poslužimo vašim svjetlom. A kad vjernici vide da se njevo svjetlo ugaslo, spomnije se u suri Tahrim, da će vjernici tada učiti ovu Rabbena etmin lena nurena vagufir lena. Gospodar naš, upotpuni nam naše svjetlo, kaže i oprosti naše grije. Bojit se da se njevo svjetlo ugaslo. Pa će onda munafici, znači, koji su imali lažno svjetlo, koji se kitli onim što nije pri njima, popadati u džehennemsku vatru, da nas Allah uzviše toga sačuva. Pa znači, svjetlo, potpuno svjetlo na sudnjem danu, Allah daruje ono ko klanja ovaj namaz, svakako i jacijski namaz. Također, dragi braćo, zbog toga što vjernik ostavlja ono što mu je najdraže tada u tom vremenu. Znači, čini veliki napor. Allah uzviše se ponosi sa onima koji ustaju na sabah namaz. Ponosi se pred melekima svojim. Pa spominje se u vjerodostojnoj predaji da je rekao, rasul sam kako bilježi to ima Mahmed, ađiba rabbuna azze vađel min rađunin thara an vata'ihi vada hafihi. Kaže Allah, uzvišeni plemeniti se, kaže, čudi i divi od čovjeku koji ustane iz svoje postelje i svoga pokrivača, ostavi ih, znači. Kaže, va min bejni ehlihi vahibbi. I ostavi, kaže, svoju porodicu i svoju, znači, dragu, mogli bi, suprugu, jel? Ila salatihi, da klanja namaz njegov. Fa je kulu rabbuna eja mela iketi. Pa kaže naš gospodar uzvišeni, o moji meleki, unzuru ila abdi. Pogledajte ovog mog roba, kaže. Fara an firashi wa wata'ihi wa min bejni hibbihi wa ehli. Ustao je ostavio, znači, svoju postelju toplu i svoj pokrivač i svoju, kaže, porodicu i svoju dragu. Ka mome namazu, ragbeten fima indi. Da bi postigio, kaže, ono što je kod mene. Ova šapa kada nima indi iš žudnije i čeže za onim što se kod nje nalazi. Znači, uzmiš stvrtet, ponosi se sa takvim osobama. Sa onima koji ustane na sabah. Jer doista, to su junaci, mogli bi reći, junaci. Najveći junaci. Mnogo, draga braća, ima, znači, ovih fadileta, vrednosti, znači, od samo namaza. Spomni za to, draga braća, najvredniji namaz od 5 vakat namaza. Došlo u predaj kod imama Ahmeda, efdalu salavati inda Allahi
najvredniji namaz kod Allaha je salatu subhi jeumel džumati na džemaa, kaže, sabahski namaz na, u petak sa džematom. Pa spomnio, ovdje izdvaja se sabahski namaz od drugih namaza. Allah uzviše se čak sabahom i kune, znači sabah namazom. Poznat sura nama, vel fadžri vel lejali, naš, tako mi, znači zore ili sabaha, znači tog svitanja i 10 dana. Ovo se odnosi na 10 dana, Zulhidža, kako kaže znači, komentator Kur'ana. A u drugom ajetu Allah se kune pa kaže wa Kur'an al fadži, inna al Kur'an al fadži kane mešhuda. I kune se, znači, učenjem Kur'ana ili sabahski namazom, znači na koji se uči Kur'an, jer doista njemu mnogi prisutuju. Ja. Pa se Allah kune ovim vremenom, znači, al, da bi ukazao na njegov značaj, njegov znači svakako odabranost, odabranost od nas pran drugih vremena. Na ovom sabah namazu, pogledajte, nekako braćo, smijenju se meleki. Smjena meleka, znači koji nadima diju, koji bilježi naša djela. Pa pogledajte kako Rasul sam kaže sada. Jeta akabani fiku melaiketu lejli ven nahar. Nad vama se kaže smjenju noć, meleki noći i dana. Misli se noćna i danjska smjena. Fi salati l'asri v salati subhi. Na sabahskom i kindijskom namazu. Pa kad se vrate, Allah uzvišno pita i kaže kejfe tarektum ibadi. Kako ste ostavili, kaže moj robovi. Allah bolje od njih zna. Međutim, pita i ne bi li oni podsvjedočili i potvrdili. Pa meleki kaže, kažu etejnahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Kaže, došli smo im, znači na sabah, a oni su klanjali. I kaže, otišli smo ih od njih ili ostavili na kindiji, znači, a oni su klanjali. Jer tada biva smjena, znači. Pogledajte, draga braćo, znači svjedočenje meleka, pa kažu komentatori ovog hadisa, Allah uzvišeni je meleke, svoja ova odabrana bića, učinio svjedocima dijela vjernika. Ne bi li, znači, svakako posvjedočili im za ova dobra djela. Ne bi li bili, znači, svjedocima na sudnjem danu. Pa i Allah pita, da, znači, spomenu svoje svjedočenje, da su vjernika zatekli na sabah namazu, a kad su od njega otišli, da opet je bio na ikindi namazu. Zato se spominje, znači, da to znači, namazu sabahskom pristupu meleke. Pa sunneti sabahski dragač. Zemlji Rasul Sosan kaže rekat el feđri hajru mine dunja vama fija. Dva samo rekata sabahskog sunneta bolji su od dunjalka svega što na njemu. I sam Rasul Sosan nije ih ostavio, kažu ni na putovanju. A jedne prilike kad je znači, prespavao sabah namaz na putovanju, Rasul Sosan naklanjuje i sunnete ove sabahske. Što nije slučaj sa drugim sunnetima da se klanjaju izvan njihovog vremena. Znači drugi sunneti, znači ako bi zašao podnesko vrijeme, ne naklanjavaš podneske sunnete, dok ih možeš klanjati, znači ako, ako si propustio, ili ne znam, druge sunnete, jacijski i tako dalje. Kad izađe njegov vrijeme, ne klanja se ni jedan drugi. Međutim, Rasul sam naklanjavao je, znači, sabahske sunnete i preporučio, znači, preporučio da onaj koji ih ne klanja, znači, da ih može klanjati, jer jedne prilike susreo čovjeka vidi u džamiji, nakon sabahskog farza, klanja sunnete sabahske. Pa ga pita šta tu radiš, jer jel ponovno klanjaš sabah, pa je rekao, ne, ovo su sunneti ostali, pa je Rasul sam odobrio mu to. Znači nije ga ukorio. Pa isto ga su učenjaci izveli, znači, propis da se sabahski sunneti, ako se ne klanjaju, znači, ne stigu se klanjati prije farza, da ih možeš klanjati odmah, znači, poslije farza, ako ima vremena, nije izašlo sunce. Ili nakon izlaska sunca, kad sunce odskoči. Pa je Rasul sam nije nikada ostavljao, znači, nikada ostavljao, zbog ove njihove ogromne vrijednosti. Zbog ove njihove ogromne vrijednosti. Za njih se također spominje da bi na njima Rasul sam učio znači dvije kratke sure. Kafirun i Ihlas. Sur Kafirun i Ihlas. Znači dvije kratke sure. Pa kaže Aisha, tako bi kratko klanio ta dva rekata da, kaže, skoro pitala bi se jel proučio, kaže, Umul Kitab, proučio Fatihu ili nije, znači kratko. A budući da je klanjao noću, Rasul sam nakon njih sunnet je njegov bio da malo legne na desni bok. Da malo legne, da se odmori. A to što je klanjao noć, međutim ovo za nas, ne odnosi se na nas, znači budući da mi spavamo prije toga. Pa nema potrebe da spavamo tada. Ja. I druge, draga braćo, blagodati, znači i vrijednosti ovog namaza. S druge strane, draga braćo, za one koji izostavljaju namaz, slijede mnoge, draga braćo, kazne i ružne, znači, posljedice. Pa ću spomenuti nešto od toga. Prije svega, kažu, draga braćo, za onoga ko izostavlja sabahski namaz. Takav, draga braćo, nažalost, znači, biva žrtva šejtanova. Znači, takav se prepustio šejtan. Takav biva ponižen od strane šejtana. Jer se spominje, u hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, spominje pred njim čovjek. Zukerin Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, nama lejlata kullaha val, hata asbaha valam yusalli. Pred Rasulullah sallallahu spominje čovjek, kaže, koji čitav noć prespavao, čitav noć, sve dok nije osvano, a nije klanio. Znači, nije klanio noćnog namaza, kako? Ani sabaha.
Pa je rekao Rasulullah, vaka rađu bale šeitanu fi uzunih. Tom se čovjeku, kaže, šeitan pomokrio, stoji u predaji, kaže, u jedno uho, a u drugoj predaji u oba uha pomokrio. Pogledajte, rah vraća poniženja. Poniženja. Šeitan je uzeo njegove uši za, kažu, za, znači, posudu u koju se mokri noću. Mogli bi kod nas kažu tuta dječja, jel? Znači, toliko ga ponizio, drag vraća. Zar ima veće i gorih, znači, poniženja od toga da, znači, kažu, čak je to običaj kod životinja, da kad snažnija životinja pobijedi, znači, onaj, neku, znači, od sebe slabiju, neka po njoj mokri. Znači, da bi time dokazao još da je, znači, da ona superiornija, jača, da je snažnija, da ova druga se mora poniziti, odnosno pod njom pokleknuti. Pa kaže, imam Kurtubi, oko, znači ovo govora, šta znači ovaj hadis, da li doslovno to se tako dešava ili to samo, kaže, alegorija, aluzija na to da šeitan mu je začepio uši pa ne čuje jezan, znači ono što će mu koristi, ali kaže, imam Kurtubi, nemojte se čuditi da šeitan, znači, može i mokriti. Jer potvrđuje, kaže, u vjerodostojnim predajama da on jede i pije i ženi se, znači da ima i, znači, i živi, znači, bračnim životom, pa kaže, otkud se čudi, znači da može i mokriti. Da može i mokriti, znači ovo svakako, znači, nije ništa čudno. Pa pogledajte, draga braća, poniženje. Dalje, draga braća, onaj koji izostavi sabahski namaz, on propušta, svakako, propušta veliki hajr. Od ovog što smo spomenuli, znači, više od 20, znači, spominje se velike, draga braća, blagodati i vrijednosti ovog sabahskog namaza. Od toga je, pogledaj, draga braća, mogućnost svaki dan obavi hađi umru, i to potpuno. Ali onaj ko klanja sabahski namaz u džematu, kako je došao u vjerodostojnoj predaji, od Enesa ibn Malika, a zatim, kaže, ostane, znači, klanja, znači sabahski namaz ostane sjedeći, zikreći Allah dželle šanu, sve dok sunce ne izađe, klanja, zatim nakon toga dva rekata na file, ili duha namaza, kutiba lehu ajru ke hađatin va umratin, kaže, tame, njemu biva upisan, kaže, nagrada, poput hađa i umre, potpune. Da ne bi neko pomislio da je to samo onako, ko nam je rekao, potpuna, kao da se obavio pravi hađi umru, svaki dan to može, znači, vjernik zaraditi, i ova predaja je vjerodostojna, znači, kod većine učenjaka, jer ima dosta šahida, znači, dosta različiti rivajte došlo ove predaje o vrijednostima toga, znači, pa propušta čovjek veliku nagradu, veliki sevap, da mu se bude upisana nagrada, da ga već noćnog namaza. I to čitave noći. To je nemoguće da čovjek klanja čitavu noć. Apsolutno nemoguće. Sam Allah poslanik sve nije klanjao čitavu noć. Nije zavio da ikad čitavu noć klanjao, znači bez spavanja. Nego bi sklanjao i legao. I znači, dobri prethodnici tako su radili. Međutim, onaj ko klanja sabah namaz u džematu, kaže da se onan salla salate subih bil džemati kutiba lehu kijamu lejleti kulliha. Onaj ko klanja sabah namaz u džematu, upisuje mu se ko da je čitavu noć klanjao. Znači, toliko veliku nagradu dobio. Pa, draga braćo, doista je nesretnik, veliki nesretnik onaj ko ne ustaje na sabah namaz. Jer popušta sve ove velike nagrade koje Allah uzviše u njemu odriva. Također, draga braćo, takav čovjek u svom čitavom danu ne može biti sretan. On je neraspoložen. On je, draga braćo, ko da je čitav noć oro ili kopu. Znači, biva sam, on, habitha nefs, kaže da su sam, znači, u tjeskobi mu duša. Znači, opterećen, znači, nervozan, neraspoložen, znači ružno se osjeća, znači tjeskobu osjeća veliku u svom srcu. Pa, jer se spomnio hadisu, osjećam da kaže ja pjedu šeitanu in dar esi ahadikum thalafa ukad. Kaže, kad neko od vas legne, šeitan sveže za njegove glave tri čvora. O jadribu in da kulli ukadin o jakulu urkud inna leke lemun tavili. Kod svakog, kaže, tog čvora, uzla, znači, udari čovjeka, kaže, spava je pred tvojom duga noć. Ovi ukudovi se spominju u suri Falak. Nefa sati fil ukad. Pa kaže, ako čovjek ustane, ako uradi tri stvari, ako ustane, kaže, i prvo što spomeni kad se provodi zikri Allaha, spomeni Allaha, znači uzvišenog, zahvali mu se, zato što ustao živ i zdrav, zatim uzme abdest i kaže, klanja namaz, odveže se sve tri čvora. Pa kaže, fa asbaha, fa asbaha tajiba nefsi na šilpa, kaže Rasulullah, pa čovjek osvane kaže, lijepo raspoložen u svojoj duši, kaže, je aktivan, u tijelu ima aktivitet, odmor, koristio mu znači to. Pa mu čitav dan, znači Allah datne da u tom danu ima bereket i hajr. A s druge strane, ako to ne uradi, asbaha, kaže, habisa nefsi keslan. Čovjek osvane, znači, a u duši mu tjeskoba. U duši mu tjeskoba, kaže, i lijen osvane. Znači, pa nema nikakvog hajra, šta god prihvati, apsolutno, znači, u tome nema bereketa. Razumijete, čovjeku, znači, ne može dan ići nikako naprijed.
Pa neki čak učenjaci kažu, kaže, kad vidiš onoga, znači možeš prepoznati onog ko nije ustao na sabah, kaže. Utječ sa Allah od kaže, ružnoće njegovog lica, od crnila, znači. Razumijete? Znači, na njegovom se licu vidi, znači, da on, da je mahrum, da je veliko dobro sebi samo skratio. Također, dakle, braćo, spominje se za onoga ko, znači, izbjegava sabah namaz, spominje se, dakle, braćo, velika kazna koju je Rasul sam obavijestio, su vjerodostojni predaj, znači, da je vidio. Kaže, jedne noći, kod Imama Buhari za njegov hadis, došla su mu dvojica ljudi. Znači, to su bili meleki, u stvari, znači, meleki Džibril i Mikael, pa su ga poveli sa sobom. Pa je vidio čovjeka, kaže, koji leži, znači, na leđima, a drugi dolazi sa kamenom i kaže, razbija mu glavu. Smrskava mu glavu. Doslovno, razbija mu glavu i smrskava je. Pa kamen se otkotrlja, znači, ili kotrlja se kamen, pa dok ovaj, kaže, ode po toj kamen ovaj koji ga udara, kaže, ponovo glava zarasta. Ponovo zarasta. Pa ponovo donosi taj kamen i opet ga udara. Pa je na kraju ove predaje, kaže, Rasulullah, znači, obaviješten o tome, kaže, da je to, kaže, čovjek name an salatil mektubeti. To je onaj, kaže, čovjek koji je predstavljivo propisani namaz. Većina drugih namaza, ni podne, slabo ko da spava u to dobu pa da ga prespava. Jedino, ako je čovjek radi noćno nekako smjeni pa da ne spava, da tada prespava podne namaz. Ili kindiju, ili akšan, ili jaciju, tada u to vrijeme niko ne spava, uglavnom, međutim, ovo se odnosi svakako na sabahski namaz. I kaže, isto od Kur'ana, znači, vajarfudu Kur'an. Znači, i Kur'an odbacuje, ili znači okrenuo leđa Kur'an. Dat mu je Kur'an, znači umije ga učiti, međutim ga zapostavlja ga. Pa spomni da je to znači kazna za čovjeka koji znači, koji izostavlja sabahski namaz. Dalje, draga braćo, sve gore od goreg. Kako opisati čovjeka, eto, kako bi mi, kako drugačije da opišemo čovjeka ili kažemo za nekog ko ne pristoji sabah namazu. Osim, draga braćo, da kod se ima osobinu munafika. Osobinu munafika. Šta bi rekli za nas ashabi kad nas ne bi vidjeli? Šta bi rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači, kad nas ne bi vidio u džami? Ne bi ništa drugo rekao, nego, jel bio onaj munafik? Nema ga, znači, potvrdio je svoj nifak. Jer se spominje, draga braćo, znači, da je to najteži namaz munafica. Znači, mjerilo za njih. Nekakav, znači, mjerač koji mjeri, jel čovjek iskren nije. Pa onaj koji izostavlja, draga braćo, to se može desiti čovjeku jedan put, da čovjek prespava dva put, tako dalje. I neće mu Allah uzvišeni, znači, neće čovjeku uskratiti nagradu namaza. Ako zbog nekog, znači, razloga, znači, desilo mu se pa prespavao to. Jer se čak spominje, u vjerodostojnoj predaji, znači, Ibn Abdul Berr to spominje, za čovjeka koji prespava namaz, kaže, name an virdihi, ili propusti zbog bolesti, kaže, namaz, ili recimo ono što inače uobičaju raditi dobri dijela. Da će mu Allah uzvišen njegov san upisati u sadaku. Razumijete? Njegov san ide u sadaku, to što je prespavao, a bit će mu upisana nagrada kao da je to uradio, kao da je to uradio. Znači, ali za onoga ko stalno to čini, međutim, ako je naš običaj stalno da navijamo sat uvijek u sedam, znači kad sunce izađe, onda teško nama, draga braćo, onda nemamo drugog opravdanja, znači nego smo opisani ovom osobinom munafičkom. Vida kamu ila salati kamu kusala yura una nasa vala yathkuruna Allaha illa kalila. Kad ustanu namaz, ustaju lijeno. Samo se pretvaraju pred ljudima i Allaha gotovo da je ne spominju. Također, draga braćo, veil vel gajr, onome ko odgađa namaz od njegovog vremena. U suri Ma'un, Allah uzviše spominje, kaže فَغَيْلُ لِلْمُسَلِّمُ pa teško li se klanjačima الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ onima koji su na svojih namaza, nema ni tako kod nas prevedeno. A od ashaba je preneseno od sina Sada ibn Abi Waqqasa koji se kaže, spominje se da je rekao njegov otac سَهُ عَنْهَا حَتَّى دَا الْوَقْتِ oni su nemarni bili naspram namaza, kaže, toliko da je izašlo njegovo vrijeme. Znači, nisu vodili računa o tom namazu da je izašlo njegovo vrijeme. Znači, pa je protumačeno ovo kao nekla je namaza u njegovo vremena ili odgazi namaza u njegovo vremena. Znači, to je pravo značenje ovog ajeta. A u drugom ajetu došlo je gaj, tak mi se prijeti, u suri Marijan, kaže uzviše stvrte, فَحَلَفَ مِنْ بَعْدِمْ حَلْفٌ أَدَعُ سَلَاتَ وَتَدَعُ شَهَوَاتَ i za njih su došle generacije koje su zapostale namaz, koje su namaz zagubile, namazu nisu predavale značaj i stale su slijediti strasti. فَسَوْفَ يُلْقَوْنَ غَيَّا i oni će doista, kaže, biti bačeni u gaj. Kažu ovaj gaj, to je dolina u džehennemu. Dolina u džehennemu, toliko duboka, neki kažu, toliko pogana,
znači od humusa u njoj ima. Kaže Omer ibn Abdulaziz, rekao za ovaj ajet kuranski, kaže lem teku ni da tuha terkuha valakine da uvakt. Nije to, kaže, bilo da nisi velikako klanjali, nego da nisu klanjali u njegovom vremenu. Znači, vrijeme to imamo da budu. Znači, kad sunce izađe, onda ustanu pa klanjaju. Jer mnogi ljudi, nažalost, znači, tako i misli, znači, se može klanjati isto koji drugi namazi. Znači, do podne, kaže, imaš ti vremena. I uvijek tako radi, apsolutno, znači, ne vodi računa o tome, znači, da namaz klanja u njegovom vremenu. Dalje, drago rečo, tako malo uzvišeni prijeti da će ga, kaže, okrenutim njegovim licem baciti u džehennemsku vatru. Onom ko, znači, stalno izostaje sabahski namaz. U prvi Rasulullah je došlo da kaže nam salla subh, ka huva fi zimmati Allah. Ko bude klanio sabahski namaz, on je pod Allahom zaštom. Fanzur ja jebne Adem. Pa dobro kaže, gledaj sina Ademo. La yatul bennake min zimmati šej. Da Allah od tebe ne bude potraživo išta od svoga obećanja, od znači svoga damana, svoga emanata i onoga znači što je stavio u svoj zaštu. Fa innahu man yatlubu min zimmati bi šej yudriku. A koga, od koga bude Allah, znači, ili koga, od koga bude tražio i potraživo svoj zimmet, kaže, on će ga sustići. Znači, ne može Allah pobjeći. Fume je kubu ala veđi i ti nari džahnama. A zatim će biti vraćan okrim svojim lice, kaže, u džahnemsku vatru. Znači, kaže, već ova prijetnja svakako odnosi se i na onoga, znači, ko taj Allahov zimmet, obećanje, dug da njemu. Dakle, znači, njemu njegovu namaz, znači, svakako prijeti se njemu da će biti vraćan svojim lice, znači, okrim tu džahnemsku vatru. Također, da ga rečem, zabrana opskrbi. Znači, čovjek neće Allah uzvišen dati, znači, risk. Ili od riska će mu doći, znači, ono svakako u čemu neće imati bereketa. Kaže Ibn Kajmu zadu ma'adu. Spavanje u vrijeme sabaha zabranjuje čovjeku postizanje opskrbe. Jer je to, kaže, vrijeme kad se traži, znači, risk. Znači sva Allahova stvorenja, kaže, tada traži opskrbu. I to je vrijeme kad se razdjeljuje, znači kad ne samo traži, nego Allah tada i dijeli ga, daje ga. Pa ko tada spava, kaže, on je doista najveći gubitnik. Osim, kaže, u slučaju da čovjek, znači, ima neku, znači, ne daj Bože kakav, znači, darura kakva, pa da mora tada, bolest ili tako nešto, znači. A spominje se od Ibn Abasa da je jedne prilike, kaže, vidio svoju kćerku kako spava u sabahu, pa je rekao, kum etanamu fi sati allati tuksemu fi harzak. Ustani, kaže, zar sad spavaš u vremenu kad se inače dijeli znači Allahova opskrba. Dragi braće, kako, dragi braće, sad biti od onih koji ustaje na sabah namaz? Pokušat ćemo, znači, spomenuti neke savjete koje islamski učenjaci spominju, neke praktične savjete. Pa prije svega, dragi braće, kažu dova. Jer, dragi braće, čovjek koliko god se trudio, kad bi sve poduzeo, kad bi zadužio desetine jarana da ga probude na sabah, ako Allah uzviše da te teufik, ako Allah uzviše ne otvori vrata svoje milosti, pa da bude od onih koji su počašćeni da ustanu na sabah, da bude u safu u džamiji, svakako od toga, znači, nikomu ne može u tome pomoći. Zbog toga je dova Ibrahima alejhi salama bila: Rabbi dž'alni mukima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Gospodar moj, učini me da ja budem klanjač. Pogledajte, vjerovjesnika kaže Allahu, daj da ja budem klanjač. Ti samo to možeš odrediti, ja to svojom pameću, ni moću, ni snagom, ni to što sam vjerovjesnik ne mogu. A i moje potomstvo da budu klanjači. Dova znači nek se na njih i gospodar moj primi moju dovu. Nije molio daj im para, nek imaju položaje, funkcije, mobitele i ostalo, znači jer to neće vrijediti. A nama će im svakako vrijediti. Znači, pa dova uzviše stvoritelju. Znači, dovom se obrati njemu, zavapiti i reći: gospodar, učini me od onih koji klanjaju tebi namaz. Učini me od onih, olakšaj mi to. Olakšaj mi da pobjedim svoga šeitana. Olakšaj mi da budem od onih koji su počašćeni, znači, ovom velikom blagodati. Dalje, dragi braćo, drugi svakako važan razlog jeste udaljavanje od griješenja. Da čovjek nastoji što više, znači, udaljati se od griješenja. Jer čovjek zbog grijeha bude, znači, uskraćeno dobro veliko. A pogledajte koliko je dobro i hajr, znači sabah, ustada sabah. Pa zbog grijeha možda Allah ti ne da, i tebi i meni. Jedan se čovjek pozorio, kaže Hasan el Basriju, ne može ustati na noći namaz. Jer su oni se s tim kuburili, a to je bila na fila. A nisu imali problema sa sabahom ko mi. Ali mi se moramo boriti za ovi, znači, farzove, jer smo davno izgubili, znači, kakvi, na filama, znači, ne možemo ni govoriti. Pa je rekao, znači, Hasan al-Basri njemu, kaže, kaj je detke dvunubuke. Tebe su tvoji grijesi, kaže, znači,
svezali. Znači, oni ti ne daju. Spomnio sam neki od sada kad govorili, kaže, zbog grijeha jednog, znamo biti uskraćeno, znači godinama da ne može ustati na fanđi namaz. Da ne može ustati, ne znam Allah, znači zbog grijeha tog, znači uskraćuje mu to dobro. Pa čovjek se, znači, treba pokajati Allah. I što više se udajete od griješa, jer to čovjeka svakako sputava dobra. Zatim, draga braćo, morao biti odlučen. Kod sebe, znači, imati azimet. A to je, draga braćo, odlučnost. Znači, čovjek, znači, bude odlučen u tome da pobijedi šeitana. Da pobijedi šeitana. Nemoj da sebi govori samo, ne mogu nikako ja ustati, nema šanse, ja kad god sam pokušao, navio sat, rekao da me neko probudi, ne mogu ja, kaže kasno liježem, to je za mene nemoguća misija, ne mogu, nisam u stanju. Allah uzviše ništa nije propisao što ljudi ne mogu raditi. La yukellifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ne zaduži ni jednu čovjeka ili jednu dušu preko njene mogućnosti. Da sabah namaz ne može se klanjati, znači da ne mogu ljudi tada ustati, svakako to bi od nas bilo dignuto. Znači, međutim, zapitaj se, dragi brate, kad trebaš na kakav važan sastanak, kad treba kako putovanje, kad radi dunjalka, kad posla treba ustati, ako treba u 2 sata, u 3 sata, nije problem. Kad je radi dunjalka, može, ne odbijaš, radi para, radi, znači da bi stekao nešto. Ali kad je radi Allaha ustati, kad je radi Allaha ustati, znači da bi se obavio ovaj fard naše vjere, svakako čovjek, znači, treba da bude odlučan tu. Znači, odlučnost pravo da pokažem. Znači, da čovjek sam sebi ne govori ne mogu ja. Nego, čak neki savjet, znači, neki šejhovi kažu, 21 dan, kaže, piši sebi, ili 14 dana, piši sebi po 21 put na dan. Ustaću ako Bog da išao na sabah namaz. Napiši sebi, znači, i razmišljaj o tome. Znači, odlučan budi. I to svaki dan ponavlja, znači, 21 put, ali svaki dan. Ako preskoči jedan dan, kaže, onda isponova. Znači, da kod sebe ojačaš, znači, tu volju svoju. Znači, nemoj spomljati, ja ne mogu ja to, nisam ja to, ne mogu, nisam u stanju, teško mi. Nego, reci, ustaću ja na sabah. Sa Allahom pomoći ustađe, znači, pa to sebi piši da bi ojačao kod sebe, znači, azimet. Ne zaboravi, kaže sam, inna silate Allahil galije, inna silate Allahil dženne. Doista Allahova roba je skupa, skupocijana, rijetka, a ona je džennet. Znači, ne može se to tek tako, znači, spavajući, zaraditi. Pa sebi govori, znači, o blagodati koji će Allah uzvišeni dati. Dakle, draga braćo, osvijesti se šeitan. Osvijeti mu se. Znači, ako je on tebe koji puta zajahao, zasijao iznad glave, pa uradio ono što je uradio, osvijeti mu se. A kako ćeš mu se osvijeti? Onim što njemu najviše, što mu smeta, što mu najviše ne godi. A to je, dragi brate moj, kako je radio, kaže Abdullah ibn Omer. Ako bi ga, kaže, prošao namaz u džematu, jacinski, kaže, ah ja lejle kulleha, čitav noć ne bi spao. A kaže, a sabah ako propusti, kaže, taj dan posti odmah. A ako prođe ga namaz u džematu, kaže, do sljedećeg namaza klanja sve. Znači, odmah duplo šeitanu vraća. Pa onda šeitan se kaje što ga uopšte spriječio i to da uradi. Jer on ne voli da ti povećaš ibadet. Pa kažu, učenjaci savjetu, kaže, ako prespavaš sabah, a ti odmah taj dan, znači, zaposti. Udijeli se dakle više. Prouči, ako ti je bio hizb da učiš jedan dan, da učiš dvije stranice, ti čitav džuz prouči. Znači, pojačaj dobra djela, da zikr. Znači, ne bi li ga otjerao od sebe, pa nećete više dirati. Nećete više dirati. Znači, osvijeti mu se. Nek on bude donji. Znači, a to možemo, draga braćo, to svakako nije nemoguće. Pogledajte, kažu, jednom se od selefa desilo, kaže, od Jahije ibn Abdurrahman Mehdija, prenosi se, kaže, njegov otac običajno bio cijelu noć da klanja. Čitavu noć klanio bi. Te jedan put, kaže, cijelu noć klanjao, a kada je zora osvanula, kaže, samo se bacio malo na postelju, znači da malo prilegne. I kaže, onako umoran, zaspao je, dok sunce, kaže, nije izašlo. I kada je sunce izašlo, shvatio da nije sabah klanjao. Kaže, pa je sebi donio, pogledajte sad, osvete šeitan. Kaže, između sebe i zemlje neću više stavljati, kaže, 2 mjeseca puna nije stavio postelje nikakve, nego na golu zemlju spava. Kaže, pa su mu se na kraju, kaže, otvorile rane. Znači, po bokovima, rane. Međutim, apsolutno nećeš više zaspat. Znači, ako me jednom, znači, prevario, a nije, draga braćo, gledao televizor, znači, ni da znam, na internetu bio, ni bilo šta drugo radio, nego je u namazu bio, pa je, znači, desilo se da je prespavao. Zatim, draga braćo i uvažena sestro, nađi sebi društvo dobro. Društvo znači suhbetu salihin. Nek to budu dobri ljudi koji klanjaju sabah namaz. Pa se sa njima odruži. Brate, ideš ti na sabah. Gdje kad kreneš, ime ne zovi. Evo ti broj telefona, pošalj mi poruku, pozvoni mi. Podsjeti me na to. Podsjeti me, pomozi mi. Jer lakše je čovjeku, znači, ako ima društvo. Svakako lakše mu je, znači, u tome da sa drugima obavi ibadet. I to je svakako, Allah uzvišeno naređuje, va ta'avenu alel birri va takva. I potpomažite se u dobročinstvu i bogobojaznosti. A draga braćo, ovo je jedan od najvećih naših, znači, manjkavosti u ovom vremenu. Kako da očekujemo da nas Allah uzvišeni
pomogne, da nam dadne svoju pomoć, da nas opskrbi, da nas nad onima koji načine nepravdu, da nas nad njima, znači, dadne nam pobjedu, ako, draga braćo, ne možemo ustati sama. Šta onda možemo? Šta onda možemo? Znači, pa, traži da ti neki drugi pomogu, da te probudi roditelji, da ti neko, znači, druži se sa njima, traži od njih savjet kako da budeš od onih koji, znači, klanjaju sabah namaz. Također, draga braćo, važno je, kažu, da i ti nekog budiš na sabah namaz. Znači, kad uzmeš sebi obavezu, pa svako to treba bude u porodici, znači da budiš djecu svoju, ako si oženjen, suprugu. Jer Allah uzvišen, čak spominje se u hadisu sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah se, znači, rahim Allahu imri'en, Allah se smilovao, kaže, čovjeku koji ustane, znači, pa klanja, pa onda probudi svoju suprugu, pa ako neće ustati, kaže, polije vodom i obrnuto. Allah im se smilovao, znači, potpomažite se u tome, znači, budi svoju djecu na sebe svakako, ili budi svoju komšiju, pa ćeš, kod tebe će to ojačati tvoj, znači, odlučnost da svakako budiš onaj koji ustaje na sebe. Također, primijeni sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kada je u pitanju buđenje. Pa i spavanje. Jer Rasul sallallahu alejhi ve sellem kad je spavao, jednom smo to i čini se spomnjali ovdje, ima to u knjigama, možete naći, znači, spavao je pod abdestom. Prije toga bi klanio, znači, klanio bi noćni namaz. Prije samog, mnogi su ashabi, znači, odrađali bi namaz pred samo spavanje. Pa bi legao pod abdestom. Zatim bi, kaže, proučio određene zikrove. Znači, ono što je nama lahko, ne moramo, znači, duboko tamo ići, znači, a desetine se do vas spominje. Znači, određene zikrove, kuranske sure, kao Mauizetein, znači, Felek, Nas, Ihlas, Ajetu Kursiju, a sve one imaju vrijednost svoje. Sur Kafirun, ajet, posljedna tri ajeta iz sure Al-Bakara, Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, koji kaže prouči kefetah, u toj noći dovoljni smo. I druge dove koji se uče. Zatim da legne desni bok, jer kaže tako se najviše čovjek probudi, jer ako legne na stomak, neće ništa čuti. Jer tu je šetansko, znači, ležanje na stomaku, nego, znači, legi na bok svoj desni, pa tako će najlakše ustati. Također, dakle, braćo, da kad se probudi, znači, kad se probudi, svakako poduzme sve što treba za buđenje, znači da onaj navije sat, danas ima i mobitel, hvala Bogu, znači Allah uzviše dao svašta, znači, od ovih pomagala koje mogu pomoći, da čovjek odmah, znači, protavlja svoje oči, da odmah ustane, znači, da sad ne dozvoli da ga šetan sad, jer šetan to je, znači, govor putem naše duše, inna nafsa la amaratu bisu, duša čovjeka doista nagovara puno na zlo. Znači, pa kad ti, ako si navio sat, ima ljudi koji kaže, pa šetan ti odmah sad, pa da ima još malo vremena, da ti još malo, 5 minuta, to je tek seke, znam, ti ćeš ti. Ima pa vremena, još malo, gdje još malo, još teke, znači dok čovjek ne prespava. Nego treba odmah ustati i protrljati oči, bilo tako praksa Rasulullah. Pa zatim zikr. Da odmah čim spomenu zikr, otjera, znači, šetan o sebe. Zahvali se Allahu što ustao živi zdrav. Nakon toga abdest i priprema za, znači, odlazak u džamiju, na namaz. Ovo svakako za muškarce, svakako, znači, je pretvrđenije, znači, dok žena, znači, ženama, znači, namaz nije naređen u džami, ali mogu svakako klanjati, nema u tome smetnje, ali muškarcima on, znači, svakako obaveza. Također, dakle, već od ovih savjeta jeste da čovjek, ako je u stanju, ako ima priliku, znači, da spava kaj lulu, spominje se, kaže, da je Ebu Derda bi, kaže, udaljavao se od djece, znači, pa bi tražio kakvo mirno mjesto, pa bi zaspao kaj lulu. Pa sam ga pitao što to kaže, jer to je sunnet, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže, mojoj duši treba odmor. Ako je ne dadnem to, kaže, onda ne može podnijeti. Znači, treba i tijelu odmora. A sam Rasul sallallahu alejhi ve sellem proučio, govorio, kaže, kilu fe inna šeitane la takilu, spavajte kaj lulu, šeitan ne spava. Međutim, to je danas u našim uvjetima, znači, malo je poteško, jel, ali u svakom slučaju, ako se da prilika za to da čovjek nadoknadi ono sna u drugim stvarima, onda je dobro. Također, da kažem, uradi dobro djelo, udari dobro djelo. Znate zbog čega, draga? Zato što kažu islamski učenjaci, kad uradiš kakvo dobro djelo, kaže, ono ne može dobro djelo, kaže, njemu bude, kako bi kali, jestelohišu, to znači arapskom jeziku, kaže, samo ne umije biti. Ne može biti samo. Ono odmah traži drugo dobro djelo. Svatate li? Znači, kad uradiš kakvo dobro djelo, podijelo se da učinio dobročinstvo roditeljima, posjetio rodbinu, pomogao nekom bratu, to tvoje dobro djelo od hajra najvećeg jeste da ćete to dobro djelo, znači Allah će dati zbog njega da učiniš drugo dobro djelo. Pa ako hoćeš na sabah da ustaneš, znači uradi prije toga dobro djelo, ne bi ti Allah uzviše otvorio vrata svoje milosti pa da uradiš još koje dobro djelo. A to je svakako da budeš, znači, od onih koji ustaju, znači, na sabah. Ovo zdrav vraća, znači, neki od savjeta koji sam slučajno spominju, da čovjek, znači, svakako, zaborav svoje reći spavat rano, ako je moguće, koliko je moguće. Kažu da Omer ibn Hatab, da je kojim slučajem živ među nama sad ovdje, imao bi posla čitav dan, čitav noć, jel, sa onim svojim štapom što je nosio. Kaže, udero bi kad vidi, kaže, da ljudi iza jacije, znači da se tamo igra galam, jel, priča, pa bi govorio, kaže, esehruf, kaže, evo ale lejli,
vaneumu ahirehu, zar sad na početku noći da sad, znači, da cijelite, znači, igrate se, a kaže, spavat će na kraj noći, znači, kad je vrijeme sabaha, ili kad je najvrijednije vrijeme. Znači, pa bi upozorao na to ljude. A Rasul preziruje, znači, da se kaže, nakon jacije da se sjeli, a kaže i preziruje san između akšama i jacije. Međutim, znači, kad ima potreba, zato svakako, imam nevi spominje to, znači, kada čovjek, jer kaže, Rasul se sastavio se sa sahabima nakon jacije radi stvari muslimana, razgovarao bi, planirao sa njima. Kad čovjek razgovara sa svojom porodicom, kada podučava koga, znači, ne smije tada, znači, produži malo, ali ne smije to biti, znači, sjeljenje koje će dovesti do toga, znači, da čovjek, znači, propusti ovu veliku blagodat i haj ovaj sabah namaz. Toliko, draga braćo, halalte, ako sam odljulio, Allah vas dobine radio, molim uzviš sporta nas učinio od onih kojima neće biti uskraćena velika blagodat, znači, i nimet klanja sabah namaza u džematu. Molim ga uzvišeno i plemenito da nam omogući, ako bude nas učinio od onih prve skupine koja će ući u džennet bez polaganja računa i bez hisaba. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.